39 novih slučajeva infekcije virusom korona u Srpskoj, ukupno 656 zaraženih. Preminula dva pacijenta kod kojih je potvrđeno prisustvo virusa korona. Šeranić, ukidanjem lokalnih karantina Federacija BiH epidemiološki ugrožava Srpsku. Djelimičan početak rada Trebinjske pijace. Srbija, pacijenti koji su preležali COVID-19 doniraju krvnu plazmu koja može da pomogne u liječenju oboljelih. Poštovani gledaoci, dobar dan. Moje ime je Dragana Mihić, a vi gledate vijesti u 16.30. Novim virusom korona inficirano još 39 osoba u Republici Srpskoj, a ukupan broj zaraženih trenutno je 656, saopšteno iz Ministarstva zdravlja i socijalne zaštite. U posljednja 24 sata u Institutu za javno zdravstvo i Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske izvršeno je testiranje 765 laboratorijskih uzoraka iz 38 opština, što je do sada najveći broj obrađenih uzoraka u jednom danu. Od 39 novooboljelih, 23 osobe su iz Banja Luke, po 3 iz Laktaša i Prijedora, po 2 iz Gradiške i Kotor Varoši i po 1 osoba iz Doboja, Prnjavora, Kozarske Dubice, Oštre Luke, Pala i Kalinovika. Kod većine osoba kod kojih je potvrđen novi virus korona, riječ je o bliskom ili porodičnom kontaktu sa ranije potvrđenim slučajevima, dok dio osoba nije mogao da navede epidemiološku vezu sa pozitivnim slučajem. Među potvrđenim slučajevima je i 8 medicinskih sestara i tehničara. U okviru aktivnog nadzora u protekla 24 časa testirano je još 130 zdravstvenih radnika i ovi nalazi su negativni. Testirano je ukupno i 65 osoba koje rade i borave u domovima za starija lica, a pozitivnost je potvrđena kod jedne radnice u domu za starija lica u Kalinoviku. Svih 10 testiranih radnika javne ustanove Dom za djecu i omladinu bez roditeljskog staranja Radavra Nješević Banja Luka negativni su na test virusa korona. Testirano je 14 zdravstvenih inspektora koji rade na graničnim prelazima, čiji su nalazi negativni. Također je testirano i 70 osoba iz lokalnih karantina ili objekata za izolaciju i ti nalazi su također negativni. Do sada je u Republici Srpskoj registrovano ukupno 656 osoba, 23 osobe su preminule od posljedica oboljenja COVID-19, a oporavljene su 342 osobe. U Kliničkom centru Republike Srpske ukupno se liječe 93 osobe sa potvrđenim prisustvom ili sumnjom na prisustvo koronavirusa. Na odjeljenju COVID-19 hospitalizovano je 39 pacijenata teže kliničke slike, dok je u izolaciji 6 pacijenata. U bolnici Sveti apostol Luka u Doboju zbrinuto je 5 pacijenata sa COVID-19 oboljenjem, u opštoj bolnici Trebinje 8 osoba, u bolnici Srbija u istočnom Sarajevu 5, u bolnici dr. Mladen Stojanović u Prijedoru 5 pacijenata i u Univerzitetskoj bolnici u Foči 1 pacijent. Kada su u pitanju objekti za izolaciju u kojima se nalaze osobe kod kojih je potvrđen test na novi virus korona, a nemaju simptome COVID-19, u studentskom centru Nikola Tesla u Banja Luci nalazi se 65 osoba, u studentskom domu u Trebinju 31, u domu učenika Bijeljina 1 osoba, u studentskom domu u istočnom Sarajevu 1 osoba i u studentskom centru Zvornik 2 osobe. Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske još jednom podsjeća građane da se strogo pridržavaju propisanih mjera u cilju suzbijanja širenja novog virusa korona. U protekla 24 sata u klinici za infektivne bolesti Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske preminula su dva pacijenta kod kojih je potvrđeno prisustvo novog virusa korona. Riječ je o 65-godišnjoj pacijentkinji iz Prijedora koja je posljednjih 10 dana bila hospitalizovana u klinici za infektivne bolesti i 86-godišnjem pacijentu iz Banja Luke koji je liječen u istoj klinici od 28. marta. Oba pacijenta imala su više hroničnih udruženih oboljenja.
Ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alen Šeranić ocijenio je da je Srpska na poluvremenu kada je riječ o epidemiji virusa korona, ali je upozorio da odluka Federacije BiH da se ljudi sa granice umjesto u karantine upućuju u kućnu izolaciju epidemiološki ugrožava Srpsku. Osvrćući se na odluku Federacije BiH o ukidanju lokalnih karantina, Šeranić je ocijenio da je ova mjera trebalo da bude usaglašena s Republikom Srpskom. Ova odluka u Federaciji BiH epidemiološki ugrožava Srpsku, jer će ljudi koji dolaze iz inostranstva ulaziti na granične prelaze koji su na teritoriji Federacije BiH i tamo će dobijati rješenja o kućnoj izolaciji od inspektora. To će predstavljati problem u smislu praćanja tih lica u okviru Republike Srpske, izjavio je Šeranić. On je rekao da odluka o ukidanju karantina i otvaranju granica neće zavisiti samo od Republike Srpske, već i od zemalja iz okruženja, te od Austrije, Švajcarske, Slovenije i Njemačke, u kojima građani Republike Srpske najviše borave na privremenom radu. Šeranić ocijenio da je Srpska na poluvremenu kada je riječ o epidemiji virusa korona, te istakao da će se građani sve dok ne bude pronađena vakcina morati navići na novu normalnost u javnom životu, koja znači držanje distance, nošenje zaštitnih maski i rukavica. Moramo biti svjesni da će ova faza i ovo sve sigurno trajati godinu i po do dvije. Sve dok ne budemo u prilici da koristimo vakcinu kao metod aktivne zaštite stanovništva u smislu samog imuniteta, mi ćemo uvijek biti s virusom korona, rekao je Šeranić. On je dodao da je Republika Srpska prošla prvu fazu pojave i odgovora na virus korona, da sada ulazi u drugu, da nauči da živi s virusom, a onda će uslijediti treća faza, života s virusom korona. On je napomenuo da je Republika Srpska u prvoj fazi prošla taj prvi udar i prihvat virusa korona, sprovela mjere, organizovala zdravstveni sistem i cijelu zajednicu da javno zdravstveno odgovori na sve ovo. Sada dolazimo u drugu fazu ublažavanja mjera koja je sada drugih 45 minuta, koje moramo da vidimo kako ćemo vješto da odigramo da ne bismo slučajno u 90. minuti primili gol, istakao je Šeranić. On je naglasio da ukoliko se u Republici Srpskoj budu poštovale mjere, neće se dogoditi eksponencijalni rast zaraženih. Šeranić je istakao da se u Republici Srpskoj trenutno sprovodi aktivan nadzor traženja pozitivnih na virus korona u zajednici u okviru rizičnih kategorija za svakoga koji je bio u kontaktu sa zaraženim, kao što je bilo na početku epidemije. Treba već da posmatramo ne toliko maj, već oktobar, s obzirom na to da ćemo u toj fazi već imati influencu i virus korona, dva uzročnika koji se respiratornim kontaktom prenose, a koji daju iste simptome, upozorio je Šeranić. Komentarišući izjave epidemiologa u regionu i Europi o slabljenju virusa korona, Šeranić je rekao da ovaj virus može da oslabi, ali da ne postoje relevantne međunarodne studije koje će reći koliko i na koji način. Od posljednjeg izvještaja na području Trebinja nema potvrđenih slučajeva infekcije novim virusom korona, saopšteno iz gradskog štaba za vanredne situacije. Tokom prethodna 24 časa zdravstveni nadzor je završen za 22 osobe. Pod zdravstvenim nadzorom se u ovom trenutku nalaze 72 Trebinjca, dok je od početka evidencije iz ovog nadzora izašlo 487 naših sugrađana. Na području Trebinja potvrđeno je 20 slučajeva infekcije virusom korona i jedan smrtni slučaj. Utvrđena su tri klastera. Trebinjska pijaca danas je počela sa djelimičnim radom, i to nakon pauze koja je trajala više od mjesec dana, zbog epidemije virusa korona. Prodaja je dozvoljena samo proizvođačima rasada sa teritorije grada. I pored ograničene ponude, interesovanje kupaca veliko. Ono što je najvažnije, poštuju se preventivne mjere. Iako je za sada prodaja na glavnoj gradskoj pijaci dozvoljena samo proizvođačima rasada, kako povrtnih kultura, tako i cvijeća, čim su postavili tezge, kupci su već stizali. Proizvođači kažu cijene su manje više ostale iste, a jednaka je zainteresovanost kako za cvijeće, tako i za aktuelni rasad paradajza patlidžana. Ova situacija u cijelom svijetu ne može se reći da je dobra, ali možda će narod malo da shvati neke stvari, da mu malo svijest proradi. Znači da se okrenu domaćoj proizvodnji, da počnu raditi i možda se tek sad i Trebinje shvatilo ko su pravi proizvođači. Skoro mjesec dana nije bilo prodaje, međutim kupci su ipak našli načina da dođu do trebinjske domaće salate, blitve, spanaća, sve ono što je pristizalo za vrijeme dok pijaca nije radila. Ipak određeni dio kultura morao se zaorati i posaditi novi.
Ono što je bilo u zimskoj proizvodnji aktuelno, prodavalo se dok se je moglo, znači do marta. Od marta nije bilo više prodaje, nešto malo što smo mogli dali smo nekim većim nakupcima koji rade u gradu. A drugi dio proizvodnje, boga mi je zaoran i posađene neke kulture koje će da stignu sad poslije proizvodnje cvijeća i rasada. Sad je trenutno aktuelno cvijeća i rasad. Mi naše proizvode prodajemo i u zadrugi poljoprivrednoj u Trebinju, s njima smo kooperanti, imamo ugovore, naš rasad ide na analizu, dobijemo fito onaj nalaz o regularnosti rasada, sorti i vrsta, znači moji kupci su i tu mogli kupiti robu, zatim dosta ljudi dođe kući. Znači, blizu smo tu, znaju svi gdje smo, dođu, kupe, izaberu, oduševe se kad vide 10 plastenika punih. Znači, iskreno, jezda nije bilo pijace, ali mi nismo patili. Narod po pozivu, rješavali smo robu. Prvog dana rada gradske pijace samo 6 štandova. Radno vrijeme bit će od 8 do 14 časova. Rad će svakodnevno pratiti nadležne inspekcije. Pokušavaju da se pridržavaju, ali nekako se boje, uzet će mi jedan cvijet, onaj do mene požuri da ko će prije. Mislim, ok je sve. Gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić rekao je juče nakon sjednice gradskog štaba za vanredne situacije da sa radom počinje gradska pijaca na Trgu Slobode, ali da će za sada na njoj isključivo moći da prodaju naši sugrađani koji se bave proizvodnjom i prodajom rasada. Ćurić je rekao da će se na pijaci poštovati preventivne mjere, razmak između stolova te obavezno nošenje zaštitne maske i rukavica. U nastavku gledamo ostale aktualnosti iz Istočne Hercegovine. Rezultati 9 testiranih osoba iz Nevesinja koji su pristigli iz Ministarstva zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske negativni su na koronavirus, potvrđeno je u Nevesinskom domu zdravlja. Svi testirani su bili u kontaktu sa licima kod kojih je ranije utvrđena zaraza novim virusom. Provjera svih sumnjivih slučajeva bit će nastavljena i narednih dana. U Gacku danas nema novooboljelih od virusa korona. Epidemiološka situacija u ovoj opštini se stabilizuje, pošto nije došlo do širenja infekcije van ranije registrovanih slučajeva. Prema riječima doktora Srđana Kravića iz Doma zdravlja Gacko, testirano je 9 osoba, a svi rezultati su negativni. Riječ je o osobama koje su bile u kontaktu sa licima kod kojih je registrovan virus. Inače, u Gacku se pod zdravstvenim nadzorom nalazi 81 lice. Prema podacima Doma zdravlja, u Gacku je od početka epidemije na virus korona pozitivno 10 lica, od kojih se po jedno nalazi na liječenju u bolnicama u Foči i Trebinju, 3 osobe su u kućnoj izolaciji i 5 u karantinu u studentskom centru u Trebinju. Štab za vanredne situacije opštine Berković je održao je juče 14. sastanak od početka epidemiološke situacije virusa COVID-19. Na sastanku je konstatovano da je epidemiološka situacija na području ove opštine stabilna. U ovoj lokalnoj zajednici nema potvrđenih slučajeva zaraženih virusom korona. Trenutno se 15 lica nalazi pod mjerama zdravstvenog nadzora kućne izolacije. Poručuje se stanovnicima opštine Berkovići da u narednom periodu što manje napuštaju teritoriju opštine iz razloga pogoršane epidemiološke situacije u susjednim opštinama, kao i poštovanje svih izrečenih mjera i datih preporuka. Dom zdravlja Nevesinje počevši od 27. aprila ponovo vraća dvosmjenski način rada i pružanje usluga iz oblasti primarne zdravstvene zaštite. Prva smjena radit će od 7 časova do 13 časova, a druga smjena od 13 časova do 19 časova. I služba za stomatologiju radit će u 2 smjene za hitne slučajeve. COVID-19 ambulanta i dalje će biti u funkciji za preglede pacijenata sa simptomima respiratornih infekcija, a za ostale medicinske usluge nadležne su ambulante porodične medicine. Iz Doma zdravlja mole građane za razumijevanje i strpljenje, podsjećaju i na obavezu nošenja zaštitnih maski i rukavica te poštovanje mjera socijalne distance. Zbog rekonstrukcije gradske vodovodne mreže u opštini Foča, u nedjelju 26. aprila u periodu od 7 do 17 časova u dijelu Svetosavske ulice od Pješačkog mosta do ulice Živojina Mižića saobraćaj se odvijati u jednom smjeru sa naizmjeničnim propuštanjem vozila. U istom vremenskom periodu u ponedjeljak 27. aprila saobraćaj će se odvijati u jednom smjeru sa naizmjeničnim propuštanjem vozila i u ulici Cara Lazara u blizini mosta preko rijeke Čehotine. Saopšteno je iz Odjeljenja za prostorno uređenje i stambeno-komunalne poslove opštine Foča. U Srbiji je još 7 osoba preminulo od posljedica zaraze virusom korona, a od početka epidemije 151 osoba je izgubila život.
Ukupno je zaraženo 7779 osoba. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je istakao da je protekla noć bila jedna od najgorih po broju umrlih, i to prije svega zbog ulaska virusa korona u gerontološki centar u Nišu. Novo žarište je Negotin. Pacijenti koji su preležali koronavirus u Srbiji svakodnevno se prijavljuju kako bi donirali krvnu plazmu, koja može da pomogne u liječenju oboljelih. Krvna plazma osoba koje su preležale COVID-19 bogata je antitijelima, koja se vezuju za virus i smanjuju njegovo dejstvo i progresiju bolesti. Proces uzimanja krvne plazme od pacijenta koji je preležao COVID-19 traje između 40 minuta i sat vremena, a krvna plazma se može davati na 15 dana. Preduslovi su da davalac nema hronične bolesti, da nije na hroničnoj terapiji, da nema malignitete i autoimune bolesti, da ima između 18 i 60 godina, ali i više od 60 kilograma. Doniranje krvne plazme se obavlja procedurom, afereznom procedurom koja se naziva plazmafereza, i u toku te procedure od davaoca se uzima samo krvna plazma, a ostale krvne ćelije se vraćaju davaocu kroz taj isti ubod u venu. Doniranje krvne plazme mogu obaviti zdrave osobe, odnosno one koje se osjećaju zdrave i sposobne da daju krv, da daju krvnu plazmu, jer nama je najvažnije da vodimo brigu i o davaocu i o primaocu, znači da ne naškodimo ni davaocu ni primaocu. U ovom slučaju doniranju rekonvalescentne plazme potrebno je da davalac ima potvrđenu infekciju COVID-19, odnosno pozitivan test, i da ima dva negativna testa i da od drugog negativnog testa prođe 21 dan. Naučnici širom svijeta trenutno testiraju razne lijekove da vide kako oni funkcionišu protiv virusa korona. U najboljem slučaju vakcina protiv ove bolesti očekuje se tek za godinu dana. Do tada, srpski ljekari tvrde da može da pomogne i terapija krvnom plazmom pacijenta koji je preležao COVID-19. Ono što je jako značajno, da rekonvalescentna krvna plazma, znači plazma osobe koja je preležala infekciju COVID-19, sadrži, bogata je antitelima na virus SARS-2, i da transfundovanjem te plazme primaocu, odnosno pacijentu, antitela se vezuju za virus i smanjuju njegovo dejstvo i progresiju bolesti. Zbog velikog broja bolesnika koji u Srbiji kontinuirano moraju da primaju krv i krvne produkte, nadležni su apelovali na sve koji mogu da doniraju krv. U kliničkom centru Crne Gore od virusa korona je preminula još jedna osoba, čime je ukupan broj žrtava u ovoj zemlji 6, saopšteno iz kriznog medicinskog štaba. U Crnoj Gori je do sada virusom korona inficirano 319 osoba. Kako nam vrijeme meteorolozi najavljuju, saznaćemo u nastavku. Danas tokom dana pretežno sunčano uz malu do umjerenu dnevnu oblačnost. Kasnije poslije podne i uveče bit će uslova za prolaznu kišu, rjeđe pljuskova na krajnjem sjeveru. Vjetar slab do umjeren pretežno zapadnih smjerova, sredinom dana u blagom pojačanju. Najviša dnevna temperatura vazduha od 18 do 23 stepena, lokalno na sjeveru stepen do 2 viša, u planinama od 14 stepeni Celzijusa. Sutra jutro umjereno do pretežno oblačno, na sjeveroistoku uz malu oblačnost. Tokom dana promjenjivo vrijeme, u pojasu od sjeverozapada ka jugoistoku uz povremenu kišu, kratkotrajne pljuskove sa grmljavinom, pretežno u višim krajevima, a bit će i sunčanih perioda. Jedino će na jugu biti suvo i pretežno sunčano, stabilizacija vremena krajem večeri i tokom noći, minimalna jutarnja temperatura vazduha od 6 do 11 stepeni. Na planinama od 4 stepena, najviša dnevna temperatura vazduha od 15 do 20 stepeni, na sjeveru koji stepen viša, u planinama od 11 stepeni Celzijusa, vjetar slab pretežno istočnih smjerova u sjevernim i centralnim predjelima, a u južnim slab do umjeren jugozapadni. I bilo je to sve u vijestima. Ugodan ostatak vikenda. Ostanite uz program Herceg televizije.